sabahama. Ovdje imamo naviku u našem podneblju, kad im pitaju o islamu, o vjeri, kaže mi smo muslimani, bosanski muslimani, kako kažu, hanefijskog mezheba, maturidijske akide. Neki su to ljudi usvojili kao da je to neka njihova, kako bi rekao, kako su oni pojmili islam, kako su razumijeli vjeru, koliko su pravca, koliko su menheđa. A u stvari o čemu se radi? Radi se o nečemu što mnogi ne poznaju šta su rekli. Znači, niti dovoljno poznaju šta je hanefijski mezheb, šta je mezheb inače. Šta znači mezheb? Put, pravac. Učen čovjek proučavao knjigu što je naučio, primijenuo, pa se drugi poveli za njim i onda je nastao tako pravac. Ali nema u islamu toga da svako poziva svom nekom pravcu. Islam ima Kur'an i sunnet kao izvore vjere gdje se svi učeni ljudi vraćaju. Nisu svi ljudi znanja iz toga. Neko je, znači, dok učio više, neko manje. Islam ne poziva slijepo jednom mezhebu, nego poziva sve ljude da se vrate Kur'anu i sunnetu i da ne budu sljedbenici slijepog mezheba. Zato ta propaganda, ovo su malikije, ovo su šafije, ovo, znači mi muslimani, treba, mi smo muslimani svi. Ko zna više, više. Ko zna manje, manje. Ono što ti nije jasno, treba da pitaš onoga koji je učeniji. Tako da uvijek ideš na bolje i da ne budeš slijepi, slijepac koji ide s jednom stazom 10 godina, zna da druga ima bolja i da, ako naučiš, više vidiš da ovo je ispravnije, ono ostavi što je. Učeni ljudi, kada mi se čudimo čovjeku da u toku dana po nekom pitanju se slijepo drži nečega, ja nekad u toku dana toliko promijenim stavova vidjeći da je drugo bolje po nekim pitanjima. Znači, u smislu da čovjeka sazna nešto što je ispravnije, nego je da to prihvati. A ostavi ono na čemu je bio jučer, ako nije znao. Dok nije znao, nije odgovoran. Kod ovog pitanja što je zaplavilo neke krugove, znači ovoga podneblja Balkana ili Turske, da kažu mi smo maturidijske akide. Maturidi, jedan od učenika, znači koji je se pročuo po nečemu, ali je u stvarima akideta ima opaska kod njega, iako mnogi smatraju da se vratio od tog učenja i da je kasnije prihvatio ispravno učenje, a to je da nije htio da kaže nekad da je Allah subhanahu wa ta'ala iznad na aršu. Znači, u osnovi maturidijska akida se zasniva na tome da je za njega, da su nisu htjeli Allahu odrediti mjesto. Gdje je Allah kad pitaš? Kad, nemoj me to pitati. O tome nećemo polemisati. Znači, zašto? Jer nisu htjeli da o tome puno ulaze na tu temu. Ajete koji govore da Allah na aršu, tumačili su nekad alegorično da kažu Allah je, kad Allah, Ar-Rahmanu ala l-Arši stava, Allah se uzvisio na Arš, Allah zagospodario svemirom. E to su ti detalji u kojima su oni odlutali od ispravnoga, da ne bi rekli da je Allah na Aršu, ajetima u drugima se kaže Allah je sama gdje goste, pa su im tu šubhe nastale u poimanju tih ajeta, pa nisu razumjeli. A u osnovi se radi da nema kontra. Allah je iznad sedam nebesa na Aršu, ali je s nama, zna za nas svojim znanjem gdje god smo. E to je i akidet ispravan. To je ono što objava potvrđuje i sva ulema, znači koja je na pravom menheđu, da Allah iznad sedam nebesa. Mi vidimo prvo nebo. Na još sedam nebesa, Allah halaka seba semavat. Stvorio sedam nebesa. Ars iznad sedam nebesa, a djelile šehnu iznad arša. Kome ništa lejse ke misli, ništa slično nije. La tudri kuhul emsar. Naši pogledi ga ne mogu dokučiti. I naš razum, njegovu bit, mi Allaha subhana vjerujemo po njegovim svojstvima, po sifatima koje on rekao za sebe i opisao, da je on stvoritelj, kad hoće nešto kaže budi ono bude, da on sve vidi, dželle šanuhu, da sve čuje, da sve zna. Čovjek to ne može dokučiti svojim razumom, kako Allah da sve vidi, kako da, nikad nije nam dozvoljeno da pitamo o tome. Jer mi nismo u mogućnosti dokučiti stvoritelja, Allah dželle šanu, ništa mu nije skrivano. Taj akidet, svaki vjernik, svaki musliman, treba čvrsto da nosi ustusu i čvrsto vjeruje, znači da Allaha subhanahu wa ta'ala, mi vjerujemo po sifatima, po svojstvima, a da njegovu bit ne možemo dokučiti, i da predanost i pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala nas čini iskrenim i odanim robovima Allahu i da mi plodove toga osjećamo u svome srcu. Kad čovjek prihvati islam, pa se počne Allahu pokoravati, počne Allahu se obraćati, moliti,
da postaje čovjekom koji osjeća prijatnost u svojoj duši. To je Allahova uputa koja je data čovjeku što se pokorio Allahu subhane. Čovjek ne treba tražiti ono što ne može dokučiti. To puno polemisanje o biti Allaha je proizvod filozofskog pravca. Da oni tragaju, da govore o Allahu ono što ne znaju, da svoj razum, da šetan im traga o tome. La, vjernik ne smije sebi dozvoliti da mu šetan s te strane prilazi. Allahu se pokori i ne sumnjaj, i ne smije vjernik ni najmanje da u svom srcu ima šubhe, da sumnja ono što Allah kaže, njegov poslanik, ali da shvati da to je nešto, znači što je istina, i da njegovo srce se tome preda u potpunosti, da govor stvoritelja i objava je došla od Allaha subhana, i da ćemo se vratiti stvoritelju, da će doći konac ovom kosmosu, da će Allah promijeniti nebesa i zemlju, kad nastupi kijametski dan, da će se ugasiti sunce, da, i da će nastupiti onaj svijet. Znači sve te detalje koje je Allah spomenuo, mi vjerujemo, ne sumnjamo u to, da ima dan kada će doći povratak Allahu subhana, i da će onda vjernici doći i vidjeti svog stvoritelja subhana, kome su robovali, a nisu ga vidjeli. Vudžuhu jevme idin nadira, tog dana neka lica će biti ozarena i svjetla, ila rabbiha nadira, u gospodara svog gledajući. To je najveću radost koju će vjernik doživjeti, znači da vidi Allaha subhana, stvoritelja. Na ovom svijetu mu robijemo, ne vidimo ga. Predani smo, pokorni smo, izvršavamo sve to, ali na sudnjem danu, znači te radosti od dženneta koje je Dželešenu pripremio, es'alullahi ta'ala inša'ala min ahli dženne, molim Allah da nas učine stanovnika dženneta. Naše duše koje Allah stvorio, da njega slave i veličaju, treba čuvati u pokornosti Allahu, čovjekova duša lebdi prijatno. U nepokornosti čovjek ponižava sebe i Allahovo prokletstvo izaziva. I zato svijet od gajba, od meleka, od džina, mi to su detalji koji mi ne možemo dokučiti u biti, ali možemo osjetiti prisustvo toga. U čovjeka uđe džin, šetan, pa vidiš, staviš mu Kur'an, počne da. Znači vidimo ta bića, Allah govori o njima da ih stvorio. Kad padamo na sedu, kad učimo Kur'an, osjetimo ambijent kao da puno meleka s nama. Ne, čovjekova duša se napaja u tome. U tim stvarima, zato je din i vjera, ona pojašnjava Allahov govor, o tim stvarima koje se čovjeku, koje ga okružuju, daje mu jasne smjernice, podučava čovjeka da se obraća stvoritelju subhane, odvaja ga od širka, od lažnih božanstava, i zato islam i čista vjera je nešto što treba svaki čovjek da dođe do njega, da dopre do njega, kako bi čovjek osjetio i vidio, znači da je istina istinom. A mnoštvo je ljudi u zabludi, mnoštvo ljudi sumnja u Allaha subhana, mnoštvo ljudi nije pokorno Allahu subhanahu wa ta'ala, i onda ga šeitan vodi u zabludu, počinje da sumnja u sve ono što Allah kaže, počinje sumnjati u objavu, počinje sumnjati, i na takav način postaje šeitan na zemlji. A vjernik i pokoran lob predan Allahu subhanahu wa ta'ala zna i ne sumnja da je uputa i ono što Allah subhanahu wa ta'ala dostavlja istina, i da će se čovjek vratiti Allahu i veljam odgovarati koliko je živio sa, u skladu sa uputom, jer Allah subhanahu wa ta'ala nas je stvorio, huvalladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. On je vas stvorio, pa su jedni od vas nevjernici, a drugi vjernici. I oni umiru i mi umiramo. Ali nije isti onaj ko umre kao nevjernik, kao dobar, koji je nepokoran Allahu, koji Allaha nije priznavao, koji je prkosio Allahu. Valja doći Allahu subhanahu. A rob koji je pokoran, predan Allahu subhanahu wa ta'ala, na sudnjem danu i na ovom svijetu se vidi da onaj koji je Allahu pokoran, kako Allah dželle šanuhu na njegovoj strani. Zato zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala da nas od mnoštva, znači ljudi koje je šejtan zaveo, odvojio i uveo ovakve prostore, ovakve oaze, ovakve skupine, da govorimo Allahu subhanahu wa ta'ala, da njegove ajete citiramo, da tragamo, znači molimo Allahu subhanahu wa ta'ala za uputu i milost, a nema sumnje da čovjek je slab, da čovjek, znači bez Allahove pomoći ništa nije u mogućnosti. Ali kad se trudi čovjek i vraća Allahu, Allah ga pomaže. Tako je u momentu. Znači, kod maturidijske akide ne smijemo, znači, prihvatiti to, da kažemo tako, da Allah nije na aršu, to je neispravno, to je nijekanje Kur'ana, i ako to neko svjesno nijeće, mora da izađe iz vjere, iz dina, da ne bude muslimanom, jer je za neko Kur'an, a Allah je na aršu, i to kako Allah vidi, kako se Allah spušta na najniža nebesa u zadnjoj trećini noći, o tome nećemo raspravljati, jer nam to znanje nije Allah dao, da ne možemo dokučiti. I naše nije da o Allahu subhanahu wa ta'ala, njegovoj biti, raspravljamo,
nego znakove i dokaze koji su došli putem objave, putem poslanika, nesumnjivo govore da je Allah istina i mi se Allahu pokoravamo i ne sumnjamo da Allah subhanahu wa ta'ala vidi i čuje i zna naša srca i ono što mislimo i iskrenost, ako je znači Allah dželle šanu dobro, zna naše namjere. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da učvrsti iman u našim srcima, da sve spletke šeitanske koje su uperene protiv muslimana ponizi širom svijeta, da ojača saf muslimana, da na zemlji oživi šerijat i din, pa da nevjernici sa strahom zemljom hode, a da vjernici inša Allah svakde dopru